Da li znate da su fudbaleri Rudar Prijedora 1989. godine bili polufinalisti Kupa Jugoslavije, što je jedan od najvećih uspjeha kluba u njegovoj 92-godišnjoj istoriji. Rudar se u polufinalu sastao sa Mostarskim Veležom. Prva utakmica u Mostaru završena je rezultatom 1-0 za Velež. U revanšu, prijedorski fudbaleri su na domaćem terenu pred 6.000 gledalaca pobijedili istim rezultatom. Pogodak je postigao Radomir Bijeljac 4 minute prije kraja utakmice. Kako je ukupan rezultat bio 1-1, izvođeni su 11-terci, a bolji su bili igrači Veleža. Prijedorski Rudar je na putu do polufinala Kupa Jugoslavije eliminisao 3 kluba, koje su u tom trenutku igrala u prvoj saveznoj ligi. Novosadsku Vojvodinu, koja je te sezone osvojila titulu šampiona Jugoslavije, Skopski Vardar i Dinamo iz Vinkovaca.